Novinar Ivo Pukanić, star 47 godina, i njegov kolega Niko Franjić likvidirani su 23. oktobra 2008. godine u eksploziji automobila bombe u dvorištu ispred redakcije Nacionala u Staroj Vlaškoj u Zagrebu. Pukanić i Franjić su prilazili Pukanićevom Lexusu kada je odjeknula snažna eksplozija i obojica su ostala na mjestu mrtva. Bomba je aktivirana daljinskim putem. Od eksplozije su popucala stakla na okolnim zgradama i buknuo je požar. Vatrogasci su iz automobila izvukli dva mrtva tela. Ivo Pukanić bio je suvlasnik Nacionala, jedan od najkontroverznijih hrvatskih novinara. Često su ga povezivali sa kriminalnim miljeom. Međutim, to nikad nije dokazano. Lično se hvalio prijateljstvom sa Vladimirom Zagorcem, Hrvojem Petračom, ali državnim advokatom Mladenom Bajićem i mnogim drugim ljudima od obaveštenog podzemlja do društvene elite i politike. Pukanić je i april 2008. godine bio meta atentatora. Taj napad je preživio, napadač mu je pucao u glavu, ali Pukanić je tada imao sreće i prošao je sa lakim telesnim povredama. Napadač nije otkriven. Pukanić je Nacional te 2008. godine, mjesecima pre likvidacije, bavio se temom koja mnoge odvela u smrt, a to je šverc cigareta. Detaljno su opisivane šeme šverca i označeni su neki ljudi iz Srbije i Crne Gore kao glavni organizatori šverca. Mnogi smatraju da je tim tekstovima Pukanić sebi potpisao smrtnu presudu. Policija je sprovela veliku akciju povodom ubistva Pukanića i utvrđeno je da je bombu postavio Željko Milovanović, koji je po nekim operativnim saznanjima likvidirao i svjedoka ubistva premijera Đinđića, Kulju Krešćorca, 2004. godine. U organizaciji ubistva Pukanića učestvovali su Robert Matanić, Bojan Gudurić, Luka Matanić, Amir Mafalani i Slobodan Đurović. Svi su uhapšeni ili su se sami predali i svi su osuđeni. Robert Matanić osuđen na 33 godine zatvora, Luka Matanić na 15 godina zatvora, Amir Mafalani na 15 godina zatvora, Slobodan Đurović osuđen je na 23 godine zatvora, Željko Milovanović osuđen na maksimalnu zatvorsku kaznu od 40 godina zatvora, a Bojan Gudurić osuđen je na kaznu zatvora od 30 godina. Međutim, nikad se nije saznalo ko je naručilac ubistva. Po nekim operativnim saznanjima, naručilac je iz Crne Gore.